Dobro vam večer, poštovani gledaoci i gledateljke. Pratite centralnu informativnu emisiju Zenica Info. U nastavku vijesti dana. 8 nevladinih organizacija u BiH, među kojima i Medika Zenica, dobili su sa federalnog nivoa sredstva za hladni pogon rada sigurnih kuća. Udruženje tehničke kulture Zeničko-Dobojskog kantona održalo u Zenici završnu manifestaciju 23. festivala filma Djece i omladine. Zimski festival Zenica Adventures sinoć je počeo otvaranjem vrata za posjetioce bajkovitog Studengrada. Kalendarska 2021. godina bliži se kraju, a kakva je ona bila za poljoprivrednike na prostoru Federacije BiH, te koji su glavni zadaci u narednoj godini udruženja koji ih okuplja na federalnom nivou, tema je narednog priloga. Tekuća godina za poljoprivrednu proizvodnju bila je jedna od težih, ako ne i najteža godina u zadnjih 30 ili 40 godina, ističe predsjednik Udruženja poljoprivrednika Federacije BiH. Desilo se onaj kasni mraz koji je uništio dosta voća, dosta povrća, onda je došla ona katastrofalna suša gdje je uništeno žito, dobrim dijelom, mislim na kukuruz, silažni kukuruz i ostala žita osim pšenice. Tako da generalno godina nije mogla biti teža za primarnu poljoprivrednu proizvodnju. Sve ovo odrazilo se na brojna poskupljenja aktuelno na tržištu, a uticat će i na stočarstvo, obzirom da će se stočari tokom zime suočiti sa nestašicom stočne hrane, pojašnjava naš sagovornik ističući i nužnost povećanja budžetskih sredstava za poljoprivredu. Mi se borimo, sad se usvajaju budžeti, i na kantonima i u federalnoj vladi, tako da se borimo da se taj budžet što se tiče poljoprivrede značajno poveća. Imamo neke zahtjeve koji glase na 150 miliona, sa dosadašnjih 87 da to bude 150, da bi samo održali ovu proizvodnju koju imamo, ništa spektakularno, nego da se održi samo ovo što imamo. U cilju zaštite domaće poljoprivredne proizvodnje, Udruženje poljoprivrednika Federacije BiH, po riječima njihovog predsjednika, već ove godine je tražilo uvođenje carina na uvoznu robu, ali u tome nisu i uspjeli, pa će im to ostati jedan od najvažnijih zadataka i u narednoj godini. To je jedan od prvih zahtjeva zaštite domaće proizvodnje, jer bez toga nema ništa, jer mi evo sad već nemamo ni 30% potreba koliko treba u ovoj državi vlastite proizvodnje. Znači sve ostalo nam je uvoz koji i dalje raste. Znači još malo pa ćemo postati totalni ovisnici u uvozu i onda će nam neko drugi diktirati i tržište kompletno i cijene i sve ostalo. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine u saradnji sa Agencijom za ravnopravnost spolova podržalo je 8 nevladinih organizacija koje vode sigurne kuće u Bosni i Hercegovini, a jedna od njih je i Medika Zenica. Sredstva su namijenjena za troškove hladnog pogona sigurnih kuća. Ministar za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine Miloš Lučić naglasio je da se radi o 100.000 maraka ukupnog iznosa iz budžeta tog ministarstva za 2021. godinu. Novac će biti ravnomjerno raspoređen, a osiguran je za Fondaciju lokalne demokratije Sarajevo, Medika Zenica, Udružene žene Banja Luka, Budućnost Modrića, Žene sa Une Bihać, Vive žene Tuzla, Lara Bijeljina i Žena Bosne i Hercegovine Mostar. Cilj potpisivanja sporazuma je dodjela grant sredstava za sigurne kuće namijenjene za hladni pogon u toku 2022. godine, odnosno do maja naredne godine.
Ova sredstva su izuzetno važna za sigurne kuće, pogotovo zato što su namijenjene za hladni pogon, a to znači pokrivanje osnovnih režijskih troškova za funkcionisanje sigurne kuće u toku ovih 5 mjeseci. Ova sredstva su važna obzirom da finansiranje sigurnih kuća, naročito u Federaciji Bosne i Hercegovine, još uvijek nije sistemski riješeno. Po osnovu Zakona o zaštiti od nasilja u porodici, kantonalni nivo, odnosno vlade, bi trebalo da preuzmu 30% finansiranja sigurne kuće, a federalni nivo 70%. Ono što je kontinuirani problem za sigurne kuće jeste izdvajanje sredstava sa federalnog nivoa koja nikako ne zadovoljavaju ovih 70% propisanih zakonom o zaštiti od nasilja u porodici. Sigurne kuće u federaciji, uključujući Mediku Zenica, finansiraju se na način da apliciraju svake godine putem javnog poziva Federalnom ministarstvu za rad i socijalnu politiku i po osnovu javnog poziva dodijeli se sredstva koja nikada do sada nisu prešla 20% potrebnih sredstava za funkcionisanje sigurne kuće. Iz udruženja Medika Zenica se zahvaljuju svim donatorima na izdvojenim sredstvima u cilju pružanja sveobuhvatne podrške, pomoći i zaštite njihovim korisnicima, odnosno ženama i djeci žrtvama nasilja u porodici. Za Zenica Info, Ajla Sokolović. Danas je u Gradskom muzeju Zenice održan 23. festival filma djece i omladine. Ovaj festival se održava već 22 godine, a realizuje ga Udruženje tehničke kulture Zeničko-Dobojskog kantona pod generalnim pokroviteljstvom grada Zenica i partnerstvom Ministarstva za obrazovanje, nauku, kulturu i sport. Došli su ljudi zbog svojih dijela da prezentuju, da učestvuju ovdje, da osjete to zadovoljstvo i nije im teško i nagrađeni su streme o nečemu što je pozitivno i to je dovoljna nagrada za takve stvaraoce. Filmovi su podijeljeni u 5 žanrova i to igrani, dokumentarni, eksperimentalni, crtani film i spot. 55 učesnika iz Bosne i Hercegovine, ali i susjednih zemalja Srbije i Hrvatske predstavili su svoje filmove, a stručni žir je nominovao najbolje filmove i autore po cjelinama i kategorijama. Organizatori su veoma ponosni jer ovaj festival pruža mogućnost osnovcima i srednjoškolcima da sa svojim mentorima i nastavnicima pokažu svoju kreativnu stranu putem korištenja vizuelne umjetnosti filma. Mi ovdje učestvujemo po drugi put i ovaj put smo se prijavili sa 2 filma. To je dečiji igrani film koji se zove Prijateljstvo. I rađen je na 2 jezika, na slovačkom i na srpskom jeziku i tu smo osvojili 3. nagradu. A što se tiče eksperimentalnog filma, napravili smo to sa učenicima dramske i literarne sekcije u saradnji sa nastavnicima tehnike i tehnologije. I tu smo osvojili 1. nagradu. Jedan od organizatora navodi da je jako bitno da animiraju ljude i omladinu da stvaraju, jer sve ono što se zabilježi ostavlja vječni trag. Grand Prix festivala dobio je film Ljubav ne zna za razlike autora iz osnovne škole Srebrenik. Za Zenica Info, Adla Kamber. Zenica Adventure, kojeg organizuje grad Zenica, a uz tehničku realizaciju javnog preduzeća Radio Televizije Zenica, svoja vrata za sve posjetioce otvorio je sinoć u prelijepom ambijentu bajkovitog gradića Studengrad. U nešto manjem obimu adventurskih kućica zbog koronavirusa ovogodišnji festival zvanično otvorila su Mema Ujkanović, pomoćnica gradonačelnika Zenice Fuada Kasumović. Dragi prijatelji, dobro veče i našim gledaocima i slušaocima Radio Televizije Zenica. Zadovoljstvo mi je da još jednu godinu provedemo zajedno u ovom lijepom Studengradu i sa našom ekipom koja je pripremila, čuli ste, bogati sadržajan program za ovih nekih 10-15 dana. Najtoplije i najsrdačnije pozdrave prenosim i od gradonačelnika koji svesrdno podržava ove programe koje radimo tokom ljeta i tokom zime. Dakle, nažalost, nije večeras ovdje, ali evo, danas me zadužio da vam prenesem pozdrave i da kažem da uživate u svemu onome što pripremamo za vas ove godine i svih narednih godina. Ostajte zdravo, uživajte u sadržajima i večerašnji program Studengrad i Zenica Adventure svečano proglašavamo otvorenim.
Hladno vrijeme nije spriječilo Zeničane da posjete Studen grad, naprave prvi selfie i uživaju u čaroli i bajkovito gradića u srcu Zenice. Ma, predobro, iskreno, nakon koliko korone, ovo je super događaj što smo napravili. Da li znate kompletan program, što vas najviše raduje? Najviše nas raduje današnji Romantic Band, došli smo i baš smo zadovoljni za sad. Jako lijepo, zabavljamo se, mada je hladno, ali pored Romantic Banda ne može biti hladno. Ovo, atmosfera, super! Petak navečer nije moglo boljim danom započeti, taman malo pred vikenda se opustimo. Super, uživamo, dobro vrijeme, sve najbolje. Za prvu noć ovog festivala Zenički Romantic Band zagrio atmosferu Studen grada te svojom muzikom i ritmovima zabavili prisutne goste. Podsjetimo, građane Zenice ove godine uz strogo poštivanje preporuka kriznog štaba Zeničko-Dobojskog kantona očekuje niz sadržaja koji će zasigurno oduševiti sve prisutne. Vrhunac dešavanja su koncerti zvijezda Željka Samardžića 30.12. ove godine, Makira Mulalića i Isaka Šbanovića 31.12. ove godine. Za večeras je u Bosanskom narodnom pozorištu Zenica planiran koncert omladinskog hora Zenica i benda Nemoguće vruće, a u Studen gradu prvi zenički Sand Clash DJ-a Vadija Resakovića i Benje. Za Zenica Info, Edin Sinanović. Svega traži sva. Ahmed Krnić, član kickboks kluba Isak Z, jedan je od najboljih BH boraca, a početkom decembra je u Bugarskoj Varni u okviru Senši 10 događaja porazio Radovana Kulu iz Slovačke, te vratio pojas kickboksera prvaka u Bosnu i Hercegovinu. Bio je ovo ujedno posljednji nastup zeničkog borca u ovoj godini. Godina na izmaku je Krniću bila veoma uspješna. Osim titule prvaka Bosne i Hercegovine u kickboksu, osvojio je 5. mjesto na svjetskom prvenstvu. U 6 profi mečeva upisao je 5 pobjeda i 1 poraz. Ali sve u svemu zadovoljni smo jer s tim 5. mjestom smo izborili kvalifikaciju na svjetske igre koje će se održati iduće godine u Americi. Sad za sad, jedini predstavnik Bosne i Hercegovine sam ja. Nakon kraće pauze sa trenerskim timom, Ahmed nastavlja pripreme za narodnu sezonu. Već 28. januara očekuje ga još jedan profi meč u Istanbulu protiv prvaka Azerbejdžana. Nadamo se da ćemo nastaviti ovim tempom i raditi još bolje mečeve, znači iz meča u meč ići ka boljim protivnicima i boljim turnirima i nadamo se iduće godine u planu smo da organizujemo jedan dobar meč ovdje kod nas u Sarajevu ili u Zenici čak u areni. Trebalo bi to biti neko veće ime od svijeta kickboksa, možda Freddy Kemajo ili Errol Zimmerman. Ako ne budemo to mogli uspjeti, onda ćemo gledati da bude neki meč za evropsku titulu. Osim nastupa na domaćim prvenstvima, u 2022. godini Ahmed Krnić će nastupiti na svjetskim igrama u Americi. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve u večerašnjem izdanju Centralne informativne emisije Zenica Info. Ove, ali i ostale aktualnosti možete potražiti na našem web portalu zenicainfo.ba. Hvala vam za pažnju i doviđenja. We'll be right back.